Dobar dan, poštovani slušalci, dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. U seriji epizoda o istaknutim ličnostima NDH-zije moramo pomenuti i Đuru Grujića, generala hrvatskog domobranstva. No, pre nego što nastavimo sa epizodom, kao i uvek, ne zaboravite da se pretplatite na kanal. Đuro Grujić je rođen u Sremskoj Mitrovici 6. decembra 1887. godine u porodici poreklom iz Hercegovine. Završio je kadetsku školu u Sremskoj Mitrovici, a priznata mu je Terezijanska vojna akademija u Wiener-Neustadtu. Iako je nije završio zbog početka Prvog svetskog rata. On je bio oficir u Austro-Ugarskoj vojsci, a kasnije i u novostvorenoj Jugoslovenskoj vojsci. Invaziju na Kraljevinu Jugoslaviju dočekuje sa činom generalštabnog brigadnog generala kao zapovednik pozadine generalštaba Jugoslovenske vojske. U hrvatsko domobranstvo je primljen 1942. godine, a januara 1. 1943. imenovan je na dužnost načelnika ustrojbenog odela. Od decembra 1944. do sloma NDH je bio načelnik glavnog stana poglavnika. Pratio je Antu Pavelića tokom posete Hitlera u sredinom septembra 1944. godine i bio je jedan od najpoverljivijih Pavelićevih saradnika i nosilac titule Vitez. Zajedno sa generalom Federom Dragojlovim radio na osavremenjavanju i preuređenju hrvatskih oružanih snaga. Beži iz Zagreba 6. maja 1945. godine, iako je bio zagovornik nastavka borbi. Zarobljen je u Austriji, izručen jugoslovenskim vlastima koji su ga osudili na smrt 19. septembra 1945. godine. Smrtna kazna je izvršena 5 dana kasnije u Beogradu. Nadam se da vam se epizoda dopala, ne zaboravite da se pretplatite na kanal i vidimo se uskoro. Prijatno!